Liga nacije, Italija, Bosna i Hercegovina 1-1, Bosna i Hercegovina, Poljska 1-2. Naš gost je Zvjezdan Misimović, tehnički direktor i koordinator svih reprezentativnih selekcija Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Jutro poslije utakmice sa Poljskom, ali ćemo krenuti sa Italijom prvo. Otišli smo u Firencu i donijeli bod. Je li to bilo iznenađenje veliko? Pa dobro, jest iznenađenje. Mislim, Italija nije od 2018. Sve je pobjedila, sve utakmice. Težak je period trenutno, tek su pripreme krenule. Mislim, da to isto nije ta Italija što je znamo. I mi smo imali te neke probleme, igrači nisu 100% spremni, ali sve u svemu možemo biti zadovoljni rezultatom, ali mislim ne treba ga precijeniti. Nekoliko dana poslije utakmica protiv Poljske i moramo priznati, šok za sve ljubitelje fudbala bio je sastav koji je izveo selektor Bajević. To stručni štab je odlučio promijeniti dosta igrača, odmoriti neke igrače, dati možda nekima igračima šansu. Šta da kažem za utakmicu? Ja sam očekivao jako tešku utakmicu protiv reprezentacija, gdje možda kad mi igramo kući moramo malo više da igramo. Imamo dosta problema, nemamo tu kreativnost, rekao bi. I znamo da je Poljska jako brza reprezentacija, imaju te brze igrače po bokovima i te kontre. Imamo dosta problema. U ove dvije utakmice, moramo priznati, ipak dobili smo 2-3 sigurno igrača za budućnosti. Da budemo realni, Liga nacije, ta A grupa, možda je i u ovom momentu kvalitet možda iznad nas, ali tu smo, jesmo, možemo se mjeriti sa top reprezentacijama i iskoristiti da vidimo neke momke što možda i kroz te utakmice dostignu taj nivo da za reprezentaciju. Osim Italije i Poljske, u grupi je i selekcija Holandije, koja je sinoć poražena na svom terenu od Italije. Pa dobro, Italija pokazala, vjerovatno nisam vidio utakmicu, to pravo lice, kao što smo malo prije rekli, oni će uz dan u dan se vratiti i pokazati svoj kvalitet i sigurno su apsolutni favorit u ovoj grupi. Ovim utakmicama nismo imali Pjanča, Džeko je odigrao opet u svom stilu, mada nije od početka krenuo protiv Poljske. Edin svakom na svijetu može zabiti gol, jako je opasan. Drugi dobiju šanse i prostor uz njega, zato što normalno svaka odbrana se fokusira na njega. A Pjana kao kreator igre i, rekao bi, mozak ekipe znači nam mnogo i rekao bi da nemamo alternativa kad njih dvojica ne igraju. Selektor Bajević i stručni štab isprobao je dosta igrača u ove dvije utakmice. Slijedi Baraš. Pa, kao što znamo, jako teška situacija što se tiče, ajmo reći, COVID-a i sve to, tako da nećemo znati šta će biti za mjesec dana. Biće vjerovatno neki problema do Baraža, ali nadam se da će svi zdravi ostati i spremno doći na to okupljanje. Protivnik nam je reprezentacija Sjeverne Irske, koja je sinoć doživjela debakl. 5-1 je poraženo od Norveške. Malo me rezultat iznenadio. Sad ne znam koliko je njihov trener isto te izmjena uradio. Možda neke igrače nisu ni igrali ili nije ni pozvao. Sad nisam upućen baš u detalje, ali to će stručni štab sigurno analizirati i vidjeti šta je najbolje za tu Baraž utakmicu u oktobru. Rekao sam u uvodu, tehnički direktor i koordinator svih reprezentativnih selekcija Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Kada to spominjem, protekli period bili ste vrlo aktivni
u traženju naših igrača sa ovih prostora i vrlo uspješno ste završili misiju sa Hadži Kadnićem i Ahmet Hodžićem. Ja pričao sam sa obojicom igrača, bili su željni da igraju za Bosnu, osjećaju Bosnu kao njihovu domovinu. Jako su kvalitetni igrači, obojica na stoperskoj poziciji. Igraju u Malmeu i u Rostovu, znači dva ozbiljna kluba. Imaju sigurno još mjesta za napredak i mislim da bi trebala, što se tiče papirologija, biti sve ok do oktobra i da nas pojačaju da s njima zajedno odemo na evropsko prvenstvo. Ima tu jedna vaša zanimljiva izjava, koliko je tačna, evo ima baš evo prilika da to i kažete. Rekli ste, onaj ko srcem ne igra za Bosnu i Hercegovinu i ne treba nam. Je li to tako? Pa jeste tako. Ako obuče taj dres, treba da da sve od sebe na terenu i da se vidi da svim srcem igra za Bosnu i Hercegovini, da ponosan nosi taj grb. Kao i što je ranije bilo, ja mislim. I to treba da nas krasi, mislim, u budućnosti. Evo, kroz svih ovih tri decenije koliko postoji Bosna i Hercegovina kao suverena, Dosta naših igrača igralo je i za susjedne države, i za Švicarsku, i za Belgiju. A vi ste se opredijeli za našu Bosnu i Hercegovinu porijeklom iz Nove Gradiške, rođeni u Njemačkoj, odrasli. I mislim da je ipak vaša karijera obilježena tim reprezentativnim utakmicama. Čast prvak Njemačke sa Wolfsburgom. Pa jest, mislim... Reprezentacija može mnogo da ti pomogne. Takmičeš se na, ko što mi sad, na primjer, u Ligi nacije, u toj A grupi sa svjetskom top klasom. I meni je to mnogo pomoglo u karijeri, ja mislim i mnogim drugim igračima, i to treba imati na umu, da reprezentacija ti mnogo znači i u klubskoj karijeri ti može dosta pomoći. I nakon Misimovića, Misimović. Luka je nastavio očevim stopama i već je reprezentativac kadetske, jel tako, selekcije? Jest, odigrao je par utakmica za U15 reprezentaciju, sad je prešao u U16 i do njega nek trenira, ima volju, dobre predispozicije, ali budućnost će pokazati šta će biti. Zvijezdane, hvala lijepo na ovom razgovoru. Vidimo se naredni mjesec u Zenici. Dogovorili smo se, emisiju snimamo Tribina, nova emisija na federalnoj televiziji, na stadionu Bilno Polje, gdje ste zaista odigrali niz sjajnih partija za reprezentaciju i da se isto tako sada plasiramo na evropsko prvenstvo kroz baraž utakmica. Biće mi drago da budem opet vaš gost. Bio je to Zvijezdan Misimović, jedan od najboljih igrača Bosne i Hercegovine od sticanja nezavisnosti.